ispred gradske uprave grada Bihaća i naravno ispred gradonačelnika gospodina Šuhreta Fazlića. Ja prenosim srdačne pozdrave svima vama prisutnima i naravno i u moje lično ime. Bišćani su svjedoci ovoga ljeta da je grad Bihać uistinu postao centar kulturno-umjetničkih dešavanja ovoga ljeta, a ovaj festival će uistinu doći kao jedna kruna na sve te mnogobrojne kulturne događaje. Pa i to zaslužuje pljesak. Ja bih se lično zahvalila svim tim kulturnjacima koji su naš grad Bihać doveli ponovo na onaj nivo prepoznatljivosti one iskonske bišćanske duše, da više ne govorimo o onom migrantskom gradu, nego o ovom gradu punom kulture, umjetnosti i muzike. A kad smo kod umjetnosti, kažu da ima neki stotinjak godina da je u jednom starom, drevnom, urušenom gradu pronađena glinena pločica na kojoj je ispisana za sada svijetu poznata najstarija melodija na planeti. Ona je stara preko 3.500 godina i toliko mi poznajemo muziku, barem onoliko koliko je znano, toliko je vi stvarate, a toliko mi u njoj uživamo. To je uistinu simbol čitave jedne ljudske civilizacije, a ono što simbolizira nas, našu državu, pa i ovaj grad je apsolutno sevdah. Ja ne znam da li postoji uopšte ljepši muzički izričaj od sevdalinke, jer sevdalinka je uistinu nešto što na poseban način dira srce i dušu, pa bih ja ovom prilikom, nadam se da ostali izvođači neće zamjeriti, posebno pozdravila našeg poznatog pjevača sevdalinke, gospodina Nedžada Salkovića, čestitala mu na uspješnoj karijeri. Na uspješnoj karijeri od 60 godina i hvala vam, gospodine Nedžade, što nas na tako divan način predstavljate širom svijeta, našu državu pa i ovaj grad. Svi mi ovdje prisutni znamo da je muzika nešto neizbježno, nešto bez čega čovjek ne može živjeti. Mi bježimo u svijet muzike kad nam se možda nekad ne sviđa ovaj naš svijet. Muzika je nešto što obilježava svaki bitan događaj u našim životima, a na kraju krajeva primarna joj je uloga da u njoj uživamo. Zato se ja uistinu nadam, a ne sumnjam, da ćemo večeras uživati u prelijepim melodijama. Ja bi na kraju iskoristila priliku svakako posebno stavila akcenat na zahvalu svim organizatorima i učesnicima svih ovih 25 godina. Hvala vam što grad Bihać ovako krunišete. Hvala vam što svake godine nam date ovako predivan muzički poklon. Pozdrav svima.